Komitet zajedno sa svojim stručnim telima uradio je kompletna pravila za olimpijski ciklus 11. olimpijade do 2015. godine, gde je precizirao sva pravila koja se odnose na opštine, na regione na, ili stare zone i koje se odnose na samo takmičenje i takmičarske discipline koje će biti obuhvaćene u okviru olimpijskog ciklusa.